يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Prošli put smo započeli sa spominjanjem svojstava, odlika prave vjernice, pa smo spomenuli dosta tih odlika, dosta svojstava sa kojim treba da se okiti jedna Allahova robinja. Puno tih svojstava vezano je i za muškarce, odnosno za ljude, ali eto, mi ih spominjemo i kažemo da se njima odlikuje ili okiti vjernica, a također, kao što rekao, i muškarci treba da razmišljaju o tim svojstvima, da se odnose na njih. Ne kažem sva od tih svojstava, ali rekao puno od tih svojstava. Pa ćemo, ko Bog da inšala, noćas nastaviti sa spominjanjem tih odlika, kako da se prepozna ili kakva je uloga prave vjernice u društvu. Pisac knjige Husein Jakub, poznati alim, poznati šejh Egipta, kaže od svojstava ili odlika vjernice jeste i da razmišlja o svojim neudatim sestrama, da razmišlja o djevojkama koje se još nisu udale, pa da im pomogne, da ako je u stanju pronađe im shodnog njima muškarca, da im olakša put do čednosti, put da se sačuvaju šejtanski spletki, da se sačuvaju dunjalučki iskušenja, jer prava vjernica razmišlja o fesadu, o neredu koji može da pogodi njeno mjesto, da pogodi njenu zajednicu, da pogodi ummet Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem, ako bi došla ili je pojavila se situacija da se djevojke ne udaju. Kaže šejh, nemoj da zaborave hadis gdje kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, doista su vjernici kao jedna građevina, povezuju jedni druge, pa je Allahu poslanik pokazao prstima, upleo svoje prsti, pokazao čvrsto drže jedni druge, čvrsto su građeni. Također kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da su vjernici poput jednog tijela, da su vjernici poput jednog tijela. Ako jedan dio tijela oboli ili boluje i ostali dijelovi tijela mu se priključe, pa zajedno sa njim boluju. Što hoće da kaže šejh? Da vjernica koja je srećno udata ne smije da bude nemarna o svom dijelu tijela, a to je njena sestra, već treba da pomogne i nju bi iznillahi ta'ala da u sreći ili da ju pomogne da dođe do te sreće. Druga tačka, kaže šejh, prava vjernica mora da sabori kad je u pitanju odsustvo njenog muža. Kad je u pitanju odsustvo njenog muža, bilo da se radi odsustvo radi znanja, radi sticanja nauke, radi proučavanja šerijata, radi odlaska na dersove, radi odlaska čak i u druge države ili druga mjesta, radi sticanja znanja. Na prvom mjestu znači šerijatsko znanje, odsustvo radi znanja. Na drugom mjestu odsustvo radi rizka, radi opskrbe, jer dosta je teško da čovjek uspije da nađe sebi posao u svome mjestu i da radi u svome mjestu. A velika je blagodat, budite zahvalni Allahu vi koji imate svoj posao, posebno posao gdje ste vi gazde u svom mjestu, u svom lokalu, a niste od onih koji su napustili svoje mjesto pa otišli dalje da traže dinar ili da traže nafaku. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kad govori koliko je lijepo ili kolika je ugodna nafaka koju čovjek zaradi, kaže nema bolje nafake
od one koju čovjek zaradi kod svoje kuće u svome mjestu. Bolje ti je kod svoje kuće 2 eura nego negdje na drugom mjestu 10 ili 15 ili 20 eura. Zato je rekao onaj čovjek kome Allah dao da bude sam svoj gazda, da ga niko ne određuje hoće li da obavi namaz, neće, može, ne može. Treba da zahvaljuje Allahu gospodaru svih svjetova i da kaže Allahu dragi, sad si mi omogućio da budem gazda. Pomozi mi da iskoristim ovo moje vrijeme, odnosno ovaj moj položaj prije nego mi oduzmeš ovo što si mi dao, pa onda budem radio kod nekoga. Vi znate koliko se puta kod nas ovdje u Novom Pazaru dešavalo da ljudi koji su gazde sad sutra postanu radnici kod nekoga. Pa onda nije iskoristio vrijeme kad je mogao da obavlja namaz, da mu niko ne govori ne možeš da obaviš namaz, brat, ti se moraš da radiš. Pa onda govori ja ne mogu nigdje da nađem posao, niko mi ne da da klanjam, ja neću da radim, ko ne mogu da i tako dalje. Ali kad ti je Allah omogućio, iskoristi to vrijeme i budi zahvalan Allahu da te Allah nakon toga pomogne i da izdržiš da budeš gazda i dalje. Također na trećem mjestu odsustvo biva radi dave. Da čovjek napusti svoje mjesto radi dave, da poziva druge ljude ili da bude zauzet, da bude odsutan od svoje porodice, ne mora da je to radi izlaska u drugi grad, nego i u svom gradu, ali je zauzet radi dave, zauzet je pozivanjem ljudi, zauzet je druženjem sa braćom, ali ovo druženje mora da bude izgrađeno na hajru. Ne samo druženje sa braćom, a da non stop jedna ista priča, odnosno da se čak i upuste, pa da počnu da ogovaraju, da počnu da spominju neke stvari koje ne liče ni onim džahilima, onim najgorim među nama i tako dalje u našem gradu, koji treba da se klone tih riječi ili tih izrazi ili tih sjela, da upropaste svoja sjela. Skoro sam govorio, umjesto da ljudi muslimani koji su u Allahovoj vjeri, kad sednu na svojim sjelima, da ne daju da prođe ni jedno sjelo, da se ne spomene neki hajr, tumačenje nekog ajeta, neko pitanje koje može pomoći muslimanima. Mi danas najviše govorimo o poslu. Najviše govorimo o našim poslovima, ne uspije neprodano auto, ne zaradi danas toliko i toliko, onaj propade, onaj i tako dalje. Dunjaluk je čak među tim odebranim skupinama koje klanjaju 5 vakata dnevno, 5 namaza dnevno, i kod njih je dunjaluk zauzeo svoje mjesto i zaboravili su da treba da se podsjećaju, da proučavaju Allahu vjeru kad su zajedno, da bježe od dunjaluka. Dvojica ljudi kad se sretnu kojima je cilj ahiret, treba da zaborave dunjaluk. Treba da zaborave dunjaluk, dosta ti je dunjaluka na poslu, dosta ti je dunjaluka u porodici, dosta ti je dunjaluka što moraš da razmišljaš dok si ili u porodici ili u krevetu ili tako dalje, non stop se razmišlja kako ću sutra zaraditi, šta ću sutra. Ali kad dođe tvoj brat musliman, znaš da mu je cilj džennet i tebi je cilj džennet, nemoj započinjati tu priču, daj neku priču drugu. Daj malo da se zaboravi ovaj svijet, da ljudi govore o ahiretu. Također, kad čovjek radi drugi stvari koje su također halal, dogodi se, ostavi svoju porodicu, ode, žena treba da bude zadovoljna i da žena te trenutke koje provodi sa svojom djecom u svojoj kući bez svog čovjeka traži za njih nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala na onome svijetu. Da te trenutke ili svaki trenutak ko bude saborila istinski, iskreno radi Allaha, čeka je nagrada, dijeli nagradu sa svojim mužem, sa svojim čovjekom, zajedno kod Allaha subhanahu wa ta'ala. A da ne bude od onih žena koje ako je čovjek zakasni ili ako čovjek zbog traženja nafake, zbog traženja znanja tako dalje, ne dođe kad je ona zastala da dođe ili kad je ona to rekla da dođe tako dalje, da bude od onih koje će se ljutiti, koje će proklinjati, koje će tako dalje. To nije odlika vjernice, već je odlika vjernice da bude strpljiva, da bude od onih žena
koje će to vrijeme koje je živjela bez čovjeka očekivati na onome svijetu. Jedan od naše braće studenata, Bosanaca, govorio je svojoj ženi: ženo, ovaj dunjaluk, da li si pogriješila ili nisi, što si mene uzela, ne znam, ali čekaj da budemo zajedno na onome svijetu, na ovome svijetu ćemo malo dana provesti zajedno, jer moj cilj nije da budem uz tebe i nije mi to prvi cilj koji imam, već mi je cilj da radim, da pozivam ljude radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Non stop, kad bi god krenuo da izađe iz kuće, on bi to ženi svojoj ponavljao: zapamti, nije cilj da budemo ja i ti non stop zajedno, već je cilj šta, da zaradimo džennet, da izađemo, da pozivamo i da se bavimo davom, da pomognemo ovu Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Također, od tačaka žena ne smije da opterećuje svoga muža preko njegovih mogućnosti. Kad je u pitanju nafaka, kad je u pitanju bogatstvo, kad su u pitanju dunjalučke stvari, ne treba da ga opterećuje preko njegovih mogućnosti, treba da bude zadovoljna sa onim što je Allah subhanahu wa ta'ala podario. Zato i kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, govoreći o ženama: najbolje žene među vama su one koje malo traže, odnosno koje traže malo mehra i koje najmanje opterećuju svoje ljude. Kad je u pitanju dunjaluk, već su zadovoljne sa onim što im ljudi donesu ili što im ljudi doprinesu, što ljudi zarade, i zadovoljne su i zahvaljuju Allahu subhanahu wa ta'ala na tim blagodatima. Također, žena vjernica mora da pomogne svoga čovjeka kad je u pitanju ibadet. Mora da pomogne svome mužu kad je u pitanju ibadet. Pa kad vidi da se on ulijenio kad je namaz u pitanju, pa kad vidi da se ulijenio kad je džemat u pitanju, da ga upozori na najljepši način, da joj ne bude drago što klanja sa njom u kući. Jer muškarcu nije mjesto u kući da klanja. Muškarcu je mjesto da klanja u džamijama koje su sagrađene, u koje je uloženo hiljade i hiljade. Tu je muškarcu mjesto, pa kad čovjek jedan, dva namaza klanja u kući, da joj ne bude drago, već da ga upozori. Pa čak kaže, kad vidi da on ostavlja učenje Kur'ana, bavi se nekim drugim stvarima, da i to upozori vjernica na najljepši način. Pa kad vidi da on uči Kur'an, da kaže: mašallah, kako lijepo učiš, kakav lijep glas, pa makar i nemao lijep glas, makar i ne učio lijepo, ali da ga podrži u tim ibadetima, da on ustraje. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: neka se Allah smiluje ženi koja ustane noću da klanja noćni namaz, a njen muž spava, pa ona uzme šaku ili okvasi svoju šaku, pa onda prsne njemu u lice da ga probudi, da i on zajedno sa njom obavi namaz. Allahu akbar. Da žena probudi svog muža koji je možda umoran, jer većinom su ljudi umorni, rade danju više nego što rade žene fizičke poslove, a žena ustane da obavi noćni namaz, pa onda uzme, okvasi svoju ruku, pa prsne u lice svog muža da bi ga probudila da obavi i on makar dva rekata noćnog namaza. Kaže Allahov poslanik: Allah se smilovao toj ženi, odnosno neka joj se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje. Hadis bilježi Imam Ahmed i Ebu Davud. Pazite ovaj detalj, kako se tu rađa ljubav među supružnicima, da žena pomogne svome mužu pa da ga probudi na takav lijep način, da ga pozove da obavi noćni namaz, da osete slast imana, slast vjerovanja, slast ta dva rekata. A da ne bude vjernica u situaciji da čovjek bude i na sabah, ona neće da ustane na sabah, ne uzme. Pa čovjek jednom budi, pa dva put, pa tri put. Nju ne interesuje sabah namaz. Ili pušta iz gaflet, iz nemara, da ne klanja sabah namaz. Dragi brate, draga sestro, kad vidiš da ti se dogodio, stala si sinoć kasno, do 11, 12, pola 1, 1 i tako dalje, nisi uspjela da ustaneš na sabah, sljedeću noć ko ostaneš poslije 10, već ti je haram. Haram, rizikuje sutrašnji sabah.
Čovjek mora sve da poduzme da bi ustao na namaz. Ne smije, ne do Allah, dragi, radi igrica, radi interneta, radi nekih serija, filmova i tako dalje, da čovjek ostane duže u noć, a onda da rizikuje sabah. A samo dva rekata sabah svog sunneta bolja su nego sve što sunce grije. Dva rekata sabah svog sunneta, ne farza. Da ne govorimo o farzu, govorimo o sunnetu, znači ono što je sunnet nije farz, a zamislite vrijednost farza kolika je kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, a čovjek propusti iz nemara, hoće da se di duže, rizikuje sutrašnji sabah. Također, kaže šejh, vjernica mora da gasi požar u svojoj kući. Odnosno, kad se dogode problemi, da zna te probleme, da riješi na najlakši i na najljepši način, da ne izaziva probleme. Puno puta žena treba da shvati da ona nije kapetan na brodu. To smo puno puta govorili. Žena nije kapetan na brodu. Zna se ko je kapetan, to je čovjek. I nije sramota ženi kad čovjek nešto kaže da žena prišuti. Da nekad, iako joj čovjek učini nepravdu, pa ima sudni dan, treba čekat sudni dan. Ne trebaš odmah reagovati na ovome svijetu. Šta će biti na sudnjem danu ako sve uzmemo s ovoga svijeta? Šta će nas čekat na onome svijetu? Koliko puta vojnici, mornari, kapetani se rezdere i nekoga udari, nekoga kazni, nekog, pa on opet mora da nastavi kao da ništa nije bilo. Nema opiranja. Već mora da nastavi, iako je kazna u pitanju nekoliko dana, u tamnicu, u samicu i tako dalje, ali mora da nastavi. Ne smije da se opire, ne smije da stvara vatru. Već moraš da prisabori određene stvari, jer čovjek je glava kuće i nije grahota, odnosno nije joj sramota. Da se pokori svome mužu, neće biti ponižena, već je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uzdić nakon toga. Također, kaže šejh, žena treba da bude doktor u svojoj kući. Kako da bude doktor? Da vodi brigu da se njena porodica zdravo hrani. Jer ona je ta koja kuha, koja priprema, koja se brine za hranu. I ako zna da su djeci sendviči štetni, da ne misli samo na hraniću, a djecu malo parizera, lijep komad, kidi djete, to ti je danas završeno. Nego da brine da ta djeca zdravo jedu, da se ta djeca zdravo hrane, da brine o svome mužu, da se on zdravo hrani, da se ona zdravo hrani, jer bilo ko u porodici da se razboli, svi osjećaju probleme. Ako se djeca razbole za to što nisu hranjena kako treba, i čovjek i žena imaju probleme. Ako se ona razboli, i djeca i čovjek i svi imaju probleme, zato žena treba da bude ministar zdravlja u svojoj porodici i da brine kakve će obrok ili hranu da priprema svome mužu i svojoj djeci. Također, prava vjernica ne treba da je opterećuje, ne treba da ih bude teško zato što ima puno djece. Ne treba da ih bude mrsko, već treba da se ponosi. Jer kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Uzimajte žene koje mogu da rađaju djecu. Doista ću se ja ponositi vašim brojem na sudnjem danu." Žena i pored toga što ima puno djece, ne smije da zapostavi svoju ljepotu, ne smije da zapostavi samu sebe, ne smije da zapostavi svoga muža, već sve to mora da stavi na lestvice, da se zna šta je prioritet u svemu tome i da ne bude, ponovo rekao, da ne bude ponižena zato što ima puno djece, već da bude srećna i da bude radosna što je Allah subhanahu wa ta'ala omogućio i obskrbio je djecom, jer djeca nisu kazna, zapamtite, djeca nisu kazna, djeca su ni'met, blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa ko što voliš da ti Allah da blagodat zdravlja, ko što voliš da ti Allah subhanahu wa ta'ala da blagodat bogatstva, novca, ko što voliš da ti Allah da druge blagodati, treba da si srećan za blagodat
blagodat evlada, koliko god da ima, alhamdulillah, neka i kome god Allah dao usta, da će mu njegovu nafaku. I ne zaboravite, svaki put kad dođe novi član porodice, Allah da nafaka se vrati ponovo, ili dođe, otvori se novo crijevo, novi čep koji je bio začepljen nafake, pukne od nekud i krene nafaka, ponovo razlazi u tu porodicu, zato što je Allah dao još jedna usta koja hoće da jedu, a Allah im daje nafaku, pa insan uz njih, otac i majka, uz njih se obskrbe. Kako kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, ne ubijajte vašu djecu iz straha od siromaštva. Allah hrani i vas i njih. Allah hrani i vas i njih od siromaštva. Ako bježiš da imaš puno djece zato što je strah od siromaštva, teško ga se tebi, pa ko tebe hrani? Jesi li ti to sam ili misliš da sam sebe hraniš? Zaboravio si na gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala koji hrani i tebe i tu djecu. Također kaže šejh, majka čedna, čestita muslimanka, od početka svoje dijete odgaja iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, da uči Allahu dragi samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. Od samog trenutka kad zadoji svoje dijete, ona ga uči ovim riječima. Šta ga uči? Da dijete non stop uči ili da izgovara, da ima u svijesti Allahu dragi samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. Ne smije da čeka da dijete odraste, da dijete napuni 12, 13, 15 godina, pa da onda usađuje u dijete ili u mozak dječi ove riječi. Ove riječi more od rođenja da se djeci usađuju. Kažu Marokanci, oni najviše islamskog znanja na pamet znaju, svi drugi Arapa. Oni su na prvom mjestu kad je u pitanju pamćenje znanja. Oni znaju arapski jezik, gramatiku arapskog jezika u stihovima. Skoro svi, ja sam imao možda sa mnom na fakultetu 15 knjih, svi znaju na pamet 1000 stihova iz gramatike arapskog jezika. Što mi to, eto Allah, dragi, najbolje zna, nikad ne možemo da naučimo. Pa smo i pitali kako, šta? Kažu, naše majke nas uspavljuju s ovom elfijom ili s ovim stihovima. Dok nas uspavljuju u kolijevkama, one to su naše uspavanke. I naše majke to nama prenose i mi pamtimo na taj način. Nije uspavanka njima, đavo ti izio, hajde zaspi, Allah te ubio, hajde zaspi, ne mogu, smetaš mi za ovo ili za ono i tako dalje. Već uspavanka da pamte Kur'an, da pamte hadise i čak kažem gramatiku arapskog jezika, da je pamte u stihovima. A sa čim naše majke, sestre, čerke i tako dalje uspavljuju našu djecu, mu zabijenu u flašicu usta i tamo film gleda ili seriju i ljulja i tako dalje. 100% suprotno onome ahlaku koje traži islam. Kažu Musaova majka je Musa alejhiselam na taj način odgajala, kaže, odmah kad ga je zadojila, počela je da ga priprema, pa je otišao kod Firauna, pa nije moglo da čeka da vrate Musa a.s. ponovo, da ga ona doji i da ga ona uči ovim stvarima koje je trebala da ga uči. Također, vjernica teži promjenama. Kakvim promjenama? Da li je to promjena kose, promjena zuba, promjena odeće i tako dalje? Kaže šejh, promjena sa lošeg na bolje. Promjena iz džahilijeta na islam, džahilijet iz neznanja, da uči Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru, pa da teži promjeni u svojoj kući, pa da teži da se promijeni njen komšilu, pa da teži da se promijeni njen grad. Koliko puta se dešava da se sestre žale na svoje muževe i govore, moj muž nekad klanjao, više ne klanja. Što se ne zapita da li je ona razlog tome? Da li je ona kriva zbog toga? Šta je ona doprinijela da njen muž nastavi da klanja i dalje? Da njen muž nastavi i dalje da klanja? Da njena svekrva poboljša svoju vjeru, svoj iman, da i ona počne da klanja? Ja kažem, naše žene, nažalost,
kad je u pitanju neka tamo daleko, kad dođe, zna lijepo da je dočeka, da je u gosti, da mu habeti s njom, a sa onim koji su najpreči svekrva, svekr i tako dalje, u kući neće, nego sve joj mrsko, sve joj teško. Ona progovori, ne znam šta mi ovo priča, ne znam šta mi ovo znači, tako dalje, non stop ispaljuje, a treba da je cilj prvo da promijeni ili da budu promjene u svojoj kući. Da teži, ko što voli da se druži tamo s nekim koje nisu ni rod, ni pomozi Bog, što kažu kod nas, da teži prvo da kaže moj cilj je moja kuća, za ovu kuću sam ja odgovorna, hoću da doprinesem, da dam sve od sebe, da se poboljša stanje u mojoj kući. A ne hoću druge tamo da pozivam, drugima tamo da pričam o islamu, druge, a kad je najbliža rodbina ili ukućani, da okreće glavu i da je ne interesuje. Isto se ovo odnosi i na čovjeka i na ženu. Kaže šejh, žena mora da ima ili da obavlja svoj ibadet u svojoj spavačoj sobi. Hoće da ukaže koliko žena treba da je povučena, koliko žena treba da je sklonjena, da je skrivena, da obavlja svoje namaze, da obavlja svoje ibadete, da je niko ne gleda. Da se osami sa Allahom subhanahu wa ta'ala, kad je u pitanju njen čovjek, da se lijepo obhodi sa njim i na takav način da zarađuje dijelove dženneta dio po dio. Kad je u pitanju njene sestre, da se sa njima lijepo druži, lijepo ponaša. Kad je u pitanju njena rodbina, da bude od onih koje će spajat rodbinske veze, a neće kidat rodbinske veze. Kaže Allaho poslanik Muhammed sallallahu alaihi sallam, hoćete li da vam kažem koje su to vaše žene od stanovnika dženneta? Koje će to žene zaslužit džennet? Pa su ashabi normalno u glas povikali, hoćemo Allaho poslaniće, kaži nam koje su to žene te koje će ući u džennet. Pa kaže Allaho poslanik Muhammed sallallahu alaihi sallam, to su one koje su voljene od strane svojih roditelja, od strane svoga muža, od strane svojih drugarica, koji su blizu njih. Nisu od onih kategorija žena koje druge žene preziru, koje sestre preziru, koje prezire čovjek, koje preziru djeca i tako dalje, nego je voljena u svom društvu. Dalje kaže Allahov poslanik, ona žena koja rađa djecu i ona žena koja je pokorna svome mužu. Pa ona žena kojoj se muž naljuti ili se rasrdi na nju, uzme, stavi svoju ruku, ruku svoga muža i kaže, neću te pustiti dok se ne razljutiš. Neću te pustiti dok ne postaneš sa mnom zadovoljan. Kako sam te naljutila, naredi mi, učini ono što će učiniti da ti budeš zadovoljan sa mnom. Hadis pozna svima nama, kaže Allahov poslanik, koja žena zaspe ili čovjek žene zaspe, a nije zadovoljan sa tom ženom. Za noć je nije zadovoljan sa ženom, ljut je na svoju ženu. Meleki proklinju tu ženu sve dok ne osvane. Zamislite koja je to opasnost za ženu muslimanku. A ima žena koja dočeka da se ne ljuti, sekundu je spremna, riječ i ona po dva dana neće da govori. Neka mala stvar, mala neka razmirica i automatski se dogodi žena po nekoliko dana u stanju je da ne govori sa svojim mužem. Također, kaže šejh, žena, djevojka, sestra, kojoj Allah nije odredio da se uda brzo, odnosno da kasni njena udaja, ne smije da izgubi nadu. Ne smije da postane ona koja je izgubila ili koja očajava, izgubila je smisao za ovim životom. Kaže šejh, to što je Allah subhanahu wa ta'ala učinio da se ona odmah nije udala. Treba ona da upotpuni taj dio tako što će se borit, pozivat će druge na Allahovom putu. Bavit će se davom na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu. Pa onda kaže šejh, ona žena kojoj Allah subhanahu wa ta'ala nije dao da ima odmah djeci ili nije Allah subhanahu wa ta'ala odredio da bude od onih rodkinja koje rađaju djecu, treba da bude svesna da
Nekad Allah subhanahu wa ta'ala to radi iz svoje mudrosti, mi ne znamo šta je. Merjama nije imala čovjeka, kaže šejh, žena koja se nije udala, a nije njen razlog, nije ona kriva. Što znači nije kriva, ne bira previše, ne izbjegava udaju, hoće da se uda, ali eto Allah nije dao da je neko zaprosi, tako dalje, treba da se ugleda ili da kaže Merjama neka mi bude moj primjer. Merjama koja se nije udavala, znate sami. Također žena koja nema djece, Allah ne da nekom djecu, hoće Allah da ga iskuša. Kažu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, nešto vi volite, a ono je loše za vas. Pa Allah hoće to i svoje mudrosti. Nekom je Allah dao djecu, pa ga ta djeca odvedu u kufru, u nevjerstvo. Pa onda kamo sreće da ih nema. Kamo sreće da tu djecu, nije nikad ni imao. Također, kad se sestri muslimanki, odabranoj vjernici, dogode iskušenje u svojoj porodici, iskušenja u društvu kod sestara, iskušenja na nekom poslu kojeg ona obavlja i tako dalje, odmah treba da se sjeti to i kod muškarca i kod žene. Kad se jave problemi, prvo što je treba da kaže, Allahu dragi, šta li sam zgriješio? Allahu dragi, šta li sam zgriješio? Ja sam neku grešku napravio. I žena treba da kaže, Allahu dragi, ja sam napravila neki grije. Ja sam napravila neki grije. A jedina spas svega toga jeste šta? Teoba i istigfar. Da čovjek ili žena da se pokaju Allahu subhanahu wa ta'ala i da mnogo traže oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala. Također, ako joj se dova ne primi odmah, kaže šejh, ako ne vidi rezultate dove odmah nakon što uputi dovu, i tu treba da traži ili da krivi sebe, da ne krivi Allaha subhanahu wa ta'ala, da govori Allah me ne voli, Allah me je zaboravio, nego da govori Allahu dragi, šta li sam zgriješio ili zgriješila, pa mi se ne prijima ova dova. Molim te već toliko dugo vremena, a moja dova se ne prijima. Znači, tražiš probleme prvo kod sebe, pa ako ne nađeš, a teško je da čovjek neće naći probleme kod sebe, onda da traži probleme kod drugi. Također, kaže šejh, vjernica mora da sabori kad je u pitanju pozivanja drugi, to smo govorili, mora da popravlja svoje sestru u svojoj okolini, mora da bude pravi misionar gdje god se nađe, samo hajir da drugi vide od nje, a nikako šer, jer lako je strušit, a teško je sazidat i izgradit. Također, kaže šejh, prava vjernica treba da prikupi energiju, da prikupi snagu, da se naoruža u periodu u kojem je se ugodno osjeća u životu. Da se naoruža za trenutke iskušenja koji će kasnije doći. Nemoj neko da pomisli da će biti ostavljen na miru, da samo kaže vjerujem, a da neće biti iskušavan. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, nemoj da pomislite vi koji klanjate, koji postite, koji ste primili islam, da je dovoljno samo da kažete mi vjerujemo i da vas Allah ostavi na miru, neće vas iskušavati. Nije tačno. Počinju iskušenja, pripremi se u tim trenucima kad ti je lijepo, ugodno, kad nemaš iskušenja, pripremi se za iskušenja. Jer čovjek koji zna za Allaha, dok mu je lijepo, Allah će znat za njega kad se taj čovjek nađe u iskušenjima. Pa onaj koji moli i doziva Allaha i traži oprost i traži da ga Allah učvrsti u lijepom, ugodnom životu, Allah će mu pomoć kad mu bude bilo teško. Allah subhanahu wa ta'ala će mu pomoć kad mu bude bilo teško. Yunus alejhi selam, kad ga je progutala riba, kad je počeo da doziva Allaha subhanahu wa ta'ala iz tmina mora, iz tmina noći, iz tmina utrube ribe, pazite koliko je tu bilo tmina, zulumata, sve su to bile tmine, mrkla noć, tmina, prst pred oko se ne vidi, pa on doziva Allaha gospodara svjetova, pa kažu meleki, Allahu dragi, poznati glas od poznatog roba.
Kažu islamski učenjaci, otkud su meleki poznali ovaj glas? Poznali su ovaj glas zato što je on dozivao i kad je bio u dobru, kad je bio na kopnu, kad je bio u normalnom životu, dozivao je Allaha, pa su meleki upoznali taj glas. A da nije dozivao Allaha, rekli bi Allahu dragi, nepoznati rob, nepoznati glas. Nikad ga dosta čuli nismo. Ali kažu, Yunus a.s. dozivao, obožavao Allah subhanahu wa ta'ala i u svojim lijepim trenucima svoga života, pa ga je Allah subhanahu wa ta'ala šta? Pa ga je Allah spasio i pomogao mu. Također, vjernica mora, i vjernik i vjernica u ovoj situaciji, u ovom trenutku, mora da dano noćno teži da se uvećava njen iman. Da njen zikr, da njena dobra djela ne stagniraju ili padaju nadolje. Čim vidiš da krene niz brdo, odmah menjaj brzinu, nešto ni ide dobro. Čim čovjek krene, klanjuje 5 vakata u džematu, pa je počeo da klanja 4, pa 3 i tako dalje, znaj nešto s tobom nije u redu. Znaj nešto s tobom nije u redu. Mora čovjek stalno da povećava ko hoće da bude od stanovnika dženneta. Dženetlije, oni idu gore, ne idu dole. I nemoj neko da dođe do trenutka da kaže, ja sam se popeo na brdo, ja više ne mogu, sad krećem polako dole. Izgubit ćeš se, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Neće ljudi prestati. Neće ljudi prestati da odustaju od prvog safa. Da im ne bude zanimljiv prvi saf, ko što se nekad takmičili kad smo tek čuli za prvi saf. Da je Allahov poslanik rekao, kad bi znali koja se vrijednost krije u prvom safu, ljudi bi se naticali, borili bi se, čupali bi se ko će prvi da stane ili ko će prvi da dođe do tog prvog safa. A onda, kaže Allahov poslanik, neće ljudi počet polako da odustaju od prvog safa, sve dok je Allah subhanahu wa ta'ala ne udali i ubaci u džehennem. Subhanallah, bori se za prvi saf, pa dođe situacija da služi džehennem. Polako, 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 umjesto da ide naprijed, on krenuo nazad. Odaljava se od rahmeta, od milosti Allahove subhanahu wa ta'ala. Zato čovjek dok je živ ne smije da popušta. Iako si i dalje ubeđen da treba da zaslužiš džennet, nemoj misli da se džennet zaslužuje polako popuštanjem, već treba džennet da se zaslužuje naprijed da se ide. Jedan moj drug kolega govorio je, kad sam bio mladić prije medrese klanjao sam 13 rekjata jacije i klanjao sam noćni namaz. Kad sam upisao, kaže, medresu, saznao sam da noćni namaz nije obaveza, da može polako noćni namaz, ko hoće, ko neće, nije obaveza, pa sam ostavio noćni namaz. Pa sam završio fakultet, pa sam saznao da sunneti nisu toliko bitni. Oni jesu bitni, ali nisu toliko bitni, pa se mi nije ostavio. Sad sam završio fakultet, magistar i tako dalje, klanjam samo fars. Umjesto da je išao dalje, što god više saznaje, krenuo niz brdo. Pa ide niz brdo, spušta se na niže. Nije nešto u redu. Koliko ljudi ima od nas možda isti ili ista nam je situacija. Što god više saznaješ, nalaziš sebi neka opravdanja. Nalaziš sebi neka opravdanja i odnosno da budeš vršći, da budeš postojaniji, da što više obavljaš, kreneš niz brdo. Kaže šejh također, vjerniku i vjernici treba da je slogan, treba da je njihova parola, Rabbena gfir lana wali ihvanina, gospodaru naš, oprosti nama i našoj braći koji su nas pretekli u imanu. Da čovjek stalno žudi, da juri tu kategoriju ljudi koji su nas pretekli u imanu. Prve generacije, ashabi, tabini, odebrani, šehidi, da ih juri i u istom trenutku da moli Allaha za njih i da moli Allaha subhanahu ta'ala za sebe. Kaže dalje, koji su nas pretekli u imanu, وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلَّا. I nemoj Allahu dragi dat da imamo mržnju, zlobe prema njima. Da osjećamo zlobu neuzubila prema tim prvim generacijama koje su nas pretekli u imanu, u vjerovanju, već Allahu dragi učini da ih volimo.
Također, još jednu tačku pa ćemo inšala opet sljedeće nedelje nastaviti ponovo s ovim tačkama, pošto ima još dosta. Sljedeća tačka jeste da vjernik i vjernica znaju kad šta treba da progovore. Kad šta treba da progovore. Kaže šejh, nije sve ono što znaš zakazat. Nije sve ono što si ti naučio da odmah drugima preneseš. Nije sve ono što si čuo da odmah drugima preneseš. Imaju trenuci kad kom treba nešto reći, kad kom treba nešto prenijeti, kad treba neku vijest za koju ne znaš da li je istina ili neistina, kako prema njoj da se čovjek obhodi. Znači ovo prvo, dođe situacija, naučiš neko šerijatsko znanje. Ima trenutak kad smiješ da ga kažeš, ima trenutak kad ne smiješ da to izgovoriš. Ti možda znaš da taj propis drugi ne znaju, pa ako im kažeš da taj propis, možda oni počnu da te psuju, počnu da psuju taj šerijatski propis, negoduju. Čim počnu da negoduju i da ne do Allah dragi negiraju te šerijatske propise, žena i čovjek, vjernici, ne treba o tome ni da priči u toj situaciji, u tom trenutku. Pa onda kad vam dođe neka vijest, odnosno kad joj dođe neka vijest ženi, da ne prenosi ni to, dok dobro ne bude sigurna da li je to istina ili nije istina, jer kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna sam'a wal basara wal fu'ad, doista će i sluh i vid i srce bit pitano za sve ono što je radilo, za sve ono što je čulo, za što je slušalo, za sve ono oko što je gledalo, za sve ono što je srce prihvatalo ili iz njega izlazilo i tako dalje, za sve će čovjek biti pitan, ništa neće biti ostavljeno, a da neće polagati račun za to. I zbog toga šejh kaže, dobro se prisaberi kom ćeš šta da kažeš, dobro se prisaberi kad čuješ neku informaciju, treba li da je preneseš prije nego što se raspitaš ili ne treba. Molimo Allah, gospodara svih svjetova, da učini nas, naše hanume, naše majke, naše ćerke, našu djecu, naš evlad, od hajli evlada, da se okitimo svi s ovim odlikama koje spominjemo. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas sačuva iskušenja koja ne možemo podnijeti. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimanima širom svijeta. Amin, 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 ya rabbal alamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi. روجت للموت سرا بين أحراش الظلال.